Bok, ja sam Anja i danas ću vam otkriti kako uz par jednostavnih trikova i dobre proizvode napraviti manikuru kod kuće. Za početak je naravno potrebno odstraniti ostatke starog laka. Za to možete koristiti bilo koji odstranjivač, a za one koji imaju osjetljivije nokte koristiti odstranjivače koji ne sadrže aceton. Drugi korak je pogurivanje kožice i sama njega, a za to sam odabrala olivalnu olovku. Nakon što smo nahranili samu kožicu oko noktiju, potrebno je oblikovati same nokte, a to naravno radimo sa rašpicom, čvršća je za oblikovanje, a deblja je za poliranje same ploče. Rašpica za poliranje sadrži više strana. Glatke strane služe kako bi izvukli prirodni sjaj iz noktiju, a sa grubljom stranom rašpice ispolirat ćemo sva zadebljanja i nepravilnosti. Nakon što smo izrašpali i oblikovali nokte, možemo koristiti lak za učvršćivanje i njegu od Evelina, a ako pak želite nalakirati neki lak u boji, prije samog nanosa potrebno je staviti bazu i na kraju završni top coat. Nakon lakiranja same zanoktice možemo dodatno njegovati uljem od badema. Kako bi spriječili uništavanje friško nalakiranih noktiju, jednostavnim apliciranjem laka za brzo sušenje svakako olakšavamo posao. I za kraj, naravno dolazi njega, odabrala sam La Piel kremu koja prefino miriše, brzo se upija i naravno jako je hranjiva. A kod izrazito suhe kože, na večer možete namazati kremu u malo debljem sloju, zatim navući pamučne rukavice te pustiti tijekom noći da se krema upija, ujutro ćete imati blistave i mekane ruke.